U novostima u 18.45 večeras gledajte. Zbog ugrožavanja interesa srpskog naroda i srpske od strane njemačke politike, pokrenuću zaštitu vitalnog nacionalnog interesa, poručio Dodik. Trojac uhapšen u okviru istrage ubistva Bašića, osumnjičeni da su štitili Railića. Uskoro početak izgradnje turističkog kompleksa na Zelengori. Od danas počinje isplata nove tranše jednokratne pomoći od po 100 konvertibilnih maraka za oko 130.000 mladih u Republici Srpskoj. U Stanarima svečano otvorena rekonstruisana centralna škola. Liz Truss, nova premijerka Velike Britanije. Sutra tokom dana pretežno sunčano i toplije, temperatura do 30 stepeni. Novosti televizije K3, 18.45.